Potkrovlje Kikinskog centra za stručno usavršavanje polako se pretvara u nove smeštajne kapacitete. Planirano je da taj prostor ima 8 ležaja, kupatilo u sobe kao i zajedničku prostoriju za boravak. U toku su završni radovi. Imamo sad trenutno gipsatski radovi, pregradni zidovi, molerski radovi, dolaze grejači, radi se grejanje novo, radit će se keramičke pločice nove, podne obloge nove, znači prostore će biti komplet nove. Sredstva za sanaciju u iznosu od 10.350.000 dinara obezbedilo je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u okviru programa raspodele investicionih sredstava za 2021. godinu. Osim potkrovlja, radovi se obavljaju i u Parku nauke. Ovaj deo ovde terase pravimo klub salu gde će izvođači i realizatori kao i sami učesnici seminara moći da se osveže na pauzama između seminara. Uprkos radovima, aktivnosti u centru nisu stale. U toku je edukativna manifestacija Evropska noć istraživača koja će svoje centralne aktivnosti realizovati u petak. Posebno se izdvaja akcija Drvo zasadi, svoj grad razhladi. To je aktivnost koja traje svih 5 dana tokom ove nedelje. Završna aktivnost će biti da se na određenoj lokaciji zasade sadnice drveća kako bi ukazali na važnost ozelenavanja naših površina u gradu. Deca će u centru tokom Evropske noći istraživača moći da naprave i hotel za insekte, dok će u Kikinskom narodnom muzeju biti organizovana Tolingerova muzička avantura.